Dobro večer, poštovani gledaoci, ekskluzivna gošća programa N1 televizije, glavna zamjenica pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država za Europu i Euroaziju, Maureen Cormack. Vaša ekscelencijo, dobrodošli u program N1. Hvala lijepo. Yeah. Very nice to be back here. Jako mi je drago što sam ponovo ovdje u Bosni i Hercegovini. Vaša ekscelencijo, kakav vam je bio dan? Jeste li zadovoljni urađenim danas u Sarajevu? I'm certainly pleased to be back in Sarajevo. Drago mi je što sam ponovo u Sarajevu. Imala sam jako kvalitetne sastanke u ambasadi, dobar sastanak sa svojim prijateljima iz Kvinta ambasada, sa međunarodnim institucijama prije nekoliko sedmica. Toliko smo se nadali nakon što je Bosna i Hercegovina, nakon što su vlasti Bosne i Hercegovine odlučile o programu reformi i formiranju vlasti, mislili smo da ćemo konačno moći biti partneri sa vlastima Bosne i Hercegovine, pomoći im da napreduju i da se sada vratimo ovdje i kad opet vidimo ovu blokadu vlasti, u stvari čini moju posjetu težom. Zaista sam se nadala da ću doći u ovu prelijepu zemlju i koja počinje napredovati ka svojim euroatlantskim ciljevima. Imali ste i sastanak sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine, Šefikom Džaferovićem. Šta je bilo na tom sastanku? Razgovarali smo o ovim izazovima, ovim problemima. Predsjednik Džaferović bio u društvu sa predstavnicima ureda predsjednika Komšića i Dodika. Svi su ostali na svojim pozicijama u vezi s ovim pitanjima. Izrazili su svoju spremnost za evropsku agendu Bosne i Hercegovine. Ali vrijeme je da se krene sa riječi na djela. Ono što je potrebno jeste da institucije zajedno rade, da politički lideri postižu teške kompromise. To nije lako bilo gdje, ali da se omogući pravi napredak ka pravim ciljevima Bosne i Hercegovine koje je sama sebi postavila, ka Evropskoj uniji, ka NATO-u, ka vladavini zakona, ekonomskom razvoju. Sve ove stvari dogovorene su od strane raznih političkih stranaka, entiteta, naroda. O tome se već dugo razgovara, ali svaki put kada se počne napredovati jedna ili druga politička strana postavlja prepreke. Toliko je to nesretna okolnost jer ljudi ovdje zaslužuju bolje. Ti isti ljudi bi rekli da je vrijeme za napredak bilo davno. Po vama, kakvi su ljudi koji vode ovu zemlju? Pa znate, mnogo godina gledamo da lideri koji bivaju birani ovdje jesu dobri ljudi, ali ono što nam je potrebno jesu lideri u Bosni i Hercegovini koji su posvećeni napretku, koji su posvećeni donošenju teških odluka. Vidjeli smo da vlade u regiji to rade, vlada Sjeverne Makedonije tako je uradila, zaista su pokazali hrabrost. Prespanski sporazum riješio je decenije različitih problema i nove su nijanse počele njihovih odnosa i to je bilo uspješno. Zašto je bilo uspješno? Zbog hrabrosti lidera od premijera Zajeva, njegovog tima, grčke vlade, jer su uspjeli da prevaziđu prepreke iz istorije i idu naprijed. I to je ono što očekujemo ovdje u Bosni i Hercegovini. Da, sigurna sam da će to jednog dana doći. Ako je za Sjedinjene Države neprihvatljivo blokiranje institucija Bosne i Hercegovine, šta je naredni korak s obzirom da to neprihvatljivo se već desilo i da traje? Jasno je, evo, približavamo se 25. godišnjici potpisivanja Daytonskog mirovnog sporazuma. Lideri moraju voditi zemlju. Ambasadori Kvinte su se sastajali s njima, vrlo jasno im rekli da je zaista vrijeme da se prevaziđe ova blokada, da se zajedno rade na pronalaženju načina i rješavanja važnih pitanja u vezi sa imovinom, sa zemljištem, sigurno sa pravosudnim sektorom u Bosni i Hercegovini, na kojem sam, jako sam naporno radila na tome dok sam bila ovdje i treba raditi zaista ozbiljan posao na vladavini zakona, da to postane vladavina zakona u ovoj zemlji, u Bosni i Hercegovini, jer ljudi ovdje zaslužuju da pravosudni sektor služi njihovim potrebama, da više brine o njihovim potrebama, da im pruža usluge, da omoguće da ekonomija, politički sektor, obrazovanje, zdravstvena zaštita, da sve to bude riješeno, da se ide naprijed u tim oblastima, jer je sve to ono što ljudima ovdje treba. Prije tačno 2 godine, uoči posljednjih izbora ovdje u Bosni i Hercegovini,
pozvali ste na kompromis, na dogovor oko izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Toga još nema. Čini mi se da ste tada bili optimista. A to baš opterećuje, to pitanje baš opterećuje odnose u ovoj zemlji. Vi ste govorili da ćete natjerati političare da pronađu rješenje. Što ga onda još nema? Mislim da je vrlo jasno da vaši politički lideri jednostavno boje se da će imati više koristi od sadašnje situacije nego od napretka. Jako sam frustrirana da se još uvijek ista pitanja ponavljaju u Bosni i Hercegovini, isti problemi i o istim stvarima se priča. Toliko želim napredak za građane ove zemlje. Nadam se da će vidjeti ove izbore kao priliku da nešto promijene. Političari koji rade za napredak za građane, nadam se da će njih birati, a oni koji stvaraju prepreke, da će birati drugačije lidere koji će se okupiti i zaista nastojati da se suočavaju sa izazovima koji su možda različiti, ali nije ih nemoguće prevazići da bi Bosna i Hercegovina napredovala. Evo vam vrlo kratko pitanje, molim vas za konkretan odgovor. Je li ugrožen opstanak Bosne i Hercegovine? To nije ono što mi mislimo. Washington je jako posvećen ovoj zemlji. Mi duboko vjerujemo da Bosna i Hercegovina može napredovati. Vidimo da druge zapadno-balkanske zemlje napreduju i dalje smo ubjeđeni da će vremenom uz podršku, uz investicije i iskreno, konačno sa čvrstim vođstvom Bosna i Hercegovina moći napredovati dalje. Posljednjih nekoliko mjeseci top tema u ovoj zemlji je NATO put Bosne i Hercegovine. Danas je vijest da sutra ministri odbrane i vanjskih poslova Bosne i Hercegovine idu na sastanak sa generalnim sekretarom NATO saveza Stoltenbergom. Neka istraživanja su pokazala u Bosni i Hercegovini da dok u entitetu federacija raste želja za integracijom u alijansu, u drugom entitetu, bosansko-hercegovačkom, u Republici Srpskoj, raste otpor kad je riječ o NATO putu. Je li program reformi Bosne i Hercegovine isto što i godišnji nacionalni program? Znate, Bosna i Hercegovina je radila na ovome sa NATO-om, odlučili su se o reformskom programu. Ne radi se tu o jeziku, nego o reformama koje, da, pomoći će NATO-u da pomogne Bosni i Hercegovini da napreduje ka svojim ciljevima, a to je na kraju članstvo u NATO savezu, to je cilj koji SAD imaju i dalje čvrsto podržavaju. Ono što je trenutno važno jesu same reforme, ne samo za taj napredak, nego na svakodnevnoj osnovi. To će poboljšati život građana, bez obzira da li će poboljšati sigurnost u zemlji, vladavinu zakona, dok se budu odvijale pravosudne reforme. Ekonomija će postati jača, tako da ljudi bolje žive. Zato je reformski program toliko važan sada za građane ove zemlje. Znači, Bosna i Hercegovina se približava NATO savezu. Da li će ovaj reformski program biti proveden? Ja se nadam da su se tome posvetili lideri i građani dok sami budu napredovali sa ovim reformama. To je važan korak naprijed i mi apelujemo na Bosnu i Hercegovinu da poduzima ove korake. Mi kroz našu ambasadu ovdje podržavamo i nastavit ćemo podržavati taj napredak. Pretpostavljam da ste se danas susreli sa visokim predstavnikom međunarodne zajednice, gospodinom Inckom. Dok ste vi bili ambasadorica u Sarajevu, visoki predstavnik nikad nije koristio bonske ovlasti. U posljednje vrijeme se govori da je pređena crvena linija. Šta vi mislite, je li treba koristiti taj mehanizam sada, u bliskoj budućnosti? Mi vjerujemo da bonske ovlasti su vrlo važno sredstvo za visokog predstavnika, da ih koristi u slučaju bilo kojeg pokušaja da se vrlo važne strukture Bosne i Hercegovine unište, a mi se nadamo da će lideri naći sami rješenje, kompromise, prihvatiti važne izazove i sami pronaći odgovore na ove probleme. Bonske ovlasti su tu, one postoje.
To nije kratkoročno rješenje. To je važno sredstvo ako bismo došli na vrlo važnu prekretnicu gdje bi došlo do ozbiljnog kršenja Dejtonskog mirovnog sporazuma. Može li se desiti da Evropska unija uvede sankcije članu predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradu Dodiku kao što je to uradio predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Barack Obama? Da li će Evropska unija napraviti taj korak, to je nešto što ćete morati pitati samo Evropsku uniju. Sigurno je da imaju to na raspolaganju restriktivne mjere za Bosnu i Hercegovinu. Koliko ja znam, one će ponovno se obnoviti ove godine. Da li će se koristiti ili ne, o tome odlučuje Evropska unija sama. Morat ću vas sad citirati, prije nekoliko godina rekli ste, ako ikada u Bosni i Hercegovini dođe dan kada možemo identifikovati jednog ili dva kočničara, bilo bi postignuto puno napretka. Je li to znači da ima više kočničara u ovoj zemlji? Mislim da je vrlo jasno kad samo pratite vijesti ovdje u Bosni i Hercegovini da ima više ljudi koji blokiraju stvari u različitim periodima. Znate, imamo različite lidere koji su stajali na putu progresu. Sjedinjene Američke Države, kao što znate, su sankcionirale gospodina Dodika. Mi još uvijek imamo sankcije na raspolaganju. Redovno ih razmatramo kao sredstva koja nam omogućavaju da pomognemo. Pokušamo pomoći Bosni i Hercegovini da napreduje. Ideja bi bila da političari ovdje u stvari zajedno rade na tom progresu, a da sankcije budu stvar prošlosti. Nažalost, još uvijek nismo došli u tu fazu. Kako je po vama bosansko-hercegovačko pravosuđe? Znate, ja sada pratim situaciju u cijeloj Europi, moje vrijeme da se fokusiram na BiH manje je nego što sam bila ovdje, ali čujem od ambasade, partnera, da još uvijek postoje ozbiljni problemi u pravosuđu u Bosni i Hercegovini. Ako ova zemlja želi da se kreće naprijed ka Europi, što je dogovoreno tokom godina na svim političkim nivoima, onda se zaista morate uhvatiti u koštac sa tim izazovom. Pravosudni sektor ovdje u Bosni i Hercegovini još uvijek je izložen prevelikom političkom utjecaju, miješanju, vanjskom utjecaju, a mora postati istinski neovisan sektor. Kako gledate na posljednje poteze kosovskog premijera Aljbina Kurtija? Kao što znate, mi smo vrlo posvećeni tome da pomažemo i Srbiji i Kosovu da napreduju, da pronađu rješenje što se tiče njihovog odnosa, da bi obje zemlje i napredovale na svom evropskom putu. Mi se i dalje nadamo da to možemo uraditi. Kao što znate, Matt Palmer je posebni predstavnik za Balkan. Ambasador Grnell je predsjednički izaslanik za Kosovo i Srbiju i radi zajedno s njima. Vidjeli smo pozitivne korake i što se tiče zračnog saobraćaja i željezničkog i putnog transporta i nadamo se da će to omogućiti zemljama da razgovaraju i budu produktivnije. Po vama, čiji je cilj da ometa odnos Kosova i Srbije, odnosno taj proces pokušaja dogovora? Kao što ste vidjeli, obje su zemlje pokazale da su zainteresirane da idu ka Evropi, a Evropa je vrlo jasno rekla da bi se to dogodilo, njihov se međusobni odnos mora riješiti. Jer vlada Srbije i narod, kosovska vlada i narod su odabrali da idu ka evropskim putom i ključni je korak koji moraju napraviti da bi napredovali na tom putu. S američke strane imali govora o podjeli Kosova? Znate, ja nisam pregovarač u ovome i ne bih o tom pitanju. Postoje njihove pregovarači koji učestvuju u tome, zaista su posvećeni pronalaženju rješenja. Gdje je rješenje problema u Crnoj Gori uzrokovanog usvajanjem zakona o slobodi vjeroispovijesti? Evo, za dva dana bi trebalo da počnu razgovori. Koje je po vama rješenje onoga što se dešava u Crnoj Gori već dugo? Sjedinjene Američke Države apelovale su na obje strane da pokušaju pronaći rješenje za ono što nije trebalo postati toliko pitanje koje dijeli te dvije strane. Nadamo se da će i premijer i mitropolit sjesti zajedno, imati iskren, transparentan razgovor i pronaći način gdje postoji sloboda religije za sve crkve i mi obje strane
zaista na njih apelujemo da vode korisne razgovore koji će omogućiti svim crkvama, uključujući i Srpsku pravoslavnu crkvu, da imaju vrlo sigurno mjesto u crnogorskom društvu, jer sloboda vjere je jedna od osnova i temelja Sjedinjenih Američkih Država. Koliko je ova 2020. godina značajna za proširenje Europske unije kada govorimo o zemljama Zapadnog Balkana? Mislim da su Sjedinjene Američke Države vrlo jasno rekle da mi vjerujemo da je važno da evropski put ostane otvoren za sve zemlje Zapadnog Balkana. Radimo sa našim kolegama u Briselu, vrlo blisko sarađujemo s njima, da apelujemo na njih da Sjeverna Makedonija i Albanija mogu napraviti naredni korak kao na ovom putu. Ja vjerujem da u Briselu počinju zajedno raditi na novom modelu da zemlje ulaze u Evropsku uniju. Biće razgovori krajem marta, pa će biti jasnije da li je dogovoreno, da li su dogovorene neke promjene koje su predložene. To su vrata koja ostaju otvorena, Sjeverna Makedonija, Albanija, na neki način da mogu napraviti sljedeći korak, tako da i Bosna i Hercegovina i druge, neke druge zemlje još uvijek čekaju. Treba obaviti težak naporan posao, provesti reforme koje su potrebne u vezi sa key komunitera Evropske unije da bi se napredilo, i na kraju toga puta nagrada je članstvo u Evropskoj uniji. Razgovaramo u vrijeme preskonferencije nakon sastanka čelnika Evropske unije sa turskim predsjednikom Erdoganom, tu je i generalni sekretar NATO saveza, pa ne znamo sad šta se dešava na toj preskonferenciji, no po vama šta je stvarni cilj otvaranja granice Evropske unije, dakle govorimo o potezu turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana? Ja zaista ne mogu govoriti u ime Evropske unije. Oni treba da govore za sebe. Mislim da su Sjedinjene Američke Države vrlo jasno rekle da s jedne strane cijenimo zaista ono što je Turska uradila. 4,7 miliona izbjeglica su primili. Turska i Evropska unija apsolutno treba da pronađu rješenje za pitanje granica, i mi apelujemo na obje strane da nađu mirno rješenje koje će riješiti i potrebe zemlje, ali riješiti i humanitarno pitanje potpore koju treba dati migrantima, izbjeglicama koji dolaze iz zaraćenih područja iz Sirije. U Turskoj sam se sastala prošle sedmice sa našom ambasadom da čujem njihove poglede. To je komplicirano pitanje za sve strane, a potrebno je i da Turska i Evropska unija zajedno pronađu način na koji mogu sarađivati u vezi sa ovim pitanjem. Ta Turska kupuje oružje od Rusije, Srbija kupuje oružje od Rusije. Srbija najavljuje, odnosno predsjednik Aleksandar Vučić, kupovinu oružja, i to ne mali količini, od Izraela. Kako vi na to reagujete? Pitate li se zbog čega, zašto? Sjedinjene Američke Države vrlo su jasne svim našim partnerima i saveznicima. Kažemo da je kontraproduktivno da kupuje oružje od Rusije. Mi vjerujemo da je interoperabilnost NATO-a, a Turska je članica NATO-a, je jako važna za sve nas, da, jer to je najveći obrambeni savez u istoriji. Jako je važno za ovu 75. godišnjicu NATO, važno je da je to mnogo jača investicija, partner, institucija. Mi nastavljamo raditi sa ostalim zemljama da pokušamo da na taj način se čine ranjivim što se tiče ruskog interesa, da takva partnerstva i investicije sa Rusijom zaista nisu dobre za njih. Ovoma, gdje se svijet danas nalazi generalno kada je riječ o borbi protiv terorizma? Sigurno borba protiv terorizma je nešto što se stalno dešava, važno je za sve nas. Porazili smo ISIL teritorijalno, ali što se tiče organizacije, još uvijek se pojavljuju po cijeloj regiji. Tu je Al-Qaida i druge terorističke organizacije koje se stalno pomjeraju i restruktuiraju. Bosna i Hercegovina i dalje je ključni partner u borbi protiv ISIL-a, i nama je potrebno da svi naši partneri
rade zajedno s nama. Ova borba nije završena, ali treba da je nastavimo i da se borimo. Znam da vi ne volite hipotetička pitanja i znam da ovo pitanje vjerovatno nije pogodno za državnog službenika, ali moram vas pitati, ako u novembru vidimo promjenu u Bijeloj kući, treba li očekivati promjenu američke politike prema Balkanu? Ne, mislim da što je važno za Bosnu i Hercegovinu, naročito i za Balkan šire, da vidjeli u američkoj politici prema ovoj regiji postoji konzistentnost, bez obzira koja administracija bila na vlasti, republikanci, demokrati, i danas u Kongresu gdje imamo obje stranke, naravno, imamo podršku jedne i druge stranke za Bosnu i Hercegovinu i Balkan. Tako da bih rekla, iskreno govoreći, za ovu regiju ne mislim da će ovi izbori promijeniti opredjeljenost Sjedinjenih Američkih Država da pomažu Zapadnom Balkanu da napreduje ka Evropi, euroatlantskim integracijama i vrlo pozitivnoj i prosperitetnoj budućnosti za građane svih zemalja u ovoj regiji. I evo na kraju, kad ćemo vas ponovo vidjeti u Sarajevu? Nadam se da ću redovno dolaziti, ali ne prije nekoliko mjeseci. I radujem se ponovno angažmanu sa Bosnom i Hercegovinom kad se vratim. Hvala puno na vašem vremenu intervju za N1. Hvala vama. I nadam se da kada sljedeći put dođem, vidjet ću napredak. Poštovani gledalci, ekskluzivna gošća N1 bila je glavna zamjenica pomoćnika državnog sekretara SAD-a za Europu i Euroaziju, Maureen Cormack. Ostanite uz N1.